Sjedinjene Američke Države pokrenule su vojne udare na Iran nakon što je predsjednik Donald Trump optužio Teheran za obaranje američkog borbenog helikoptera AH-64 Apache iznad Hormuškog moreuza. Američka centralna komanda saopštila je da su samoodbrambeni napadi počeli po direktnom naređenju predsjednika SAD-a, a kao odgovor na, kako navode, neopravdanu iransku agresiju. Prema zvaničnim informacijama, operacija je započela oko 17 časova po istočnom američkom vremenu. Neposredno pre početka udara, Trump je poručio da Sjedinjene Države moraju odlučno da odgovore nakon što je prema američkim tvrdnjama iranska vojska oborila američki Apache tokom patrolne misije iznad jednog od najvažnijih pomorskih pravaca na svetu. U saopštenju CENTCOM-a navodi se da je reč o proporcionalnom odgovoru na incident koji je dodatno podigao tenzije na Bliskom istoku. Američki zvaničnici za sada nisu objavili detalje o metama niti o razmerama operacije.